U Rusiji je počela druga faza vežbi nestrateških nuklearnih snaga, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske Federacije. U skladu sa odlukom predsjednika Ruske Federacije počela je druga faza vežbe nestrateških nuklearnih snaga, navodi se u saopštenju. Kako je predviđeno, jedinice oružanih snaga Rusije i Belorusije će uvežbavati borbenu upotrebu nestrateškog nuklearnog naoružanja. Vežbe imaju za cilj održavanje spremnosti ljudstva i tehnike jedinica za borbenu upotrebu nestrateškog nuklearnog naoružanja Rusije i Belorusije u cilju bezuslovnog osiguranja suvereniteta i teritorijalnog integriteta Savezne države, dodaje se u saopštenju. Prethodno, u okviru prve etape vežbe, pripadnici raketnih jedinica Južnog vojnog okruga realizovali su zadatke dopremanja specijalne municije za operativno-taktički raketni sistem Iskander, punjenje lansera i prikriveni odlazak na naznačene pozicije radi priprema za lansiranje projektila.